slučaj ubistva ili trovanja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Naime, jedna žena po imenu Zeynep bintul Harith, jevrejka sa Hajbara, primijela je kao dar Muhammedu i njegovim drugovima pečenu ovcu, a prije toga raspitivala se koji dio ovce najviše voli da jede poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa su joj rekli plečka, pa je u to natrpala i stavila otrov. A zatim prinijela. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem uzeo iz dijela koji najviše voli i stavio u svoje mubarek usta. I osjetio je gorak ukus. A zatim je to ispio. U drugoj predaji stoji, došlo mu je objavu od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i upozorenje da se u tome nalazi otrov. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem ispio. Nakon toga je naredio ashabima, kaže, dovedite mi skupinu jevreja koja je ostala u Hajberu, iz čijeg je plemena ta žena. Pa su došli ti jevreji. Pa im je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja ću vas nešto upitati o skupinu jevreja. Ja ću vas nešto upitati. Da li ćete biti iskreni u vašem odgovoru? Pa su rekli, kao po običaju, kaže, hoćemo svakako. O Ebul Qasim, to je bio nadimak poslanika, ali sato se radi. Kaže, hoćemo Ebul Qasim, nemoj se ništa brinuti. Kaže, kako se zove vaš otac, odnosno vaše porijeklo, vaše pleme? Kaže, naše pleme i naše porijeklo, naš otac zove tako i tako. Pa kaže, posle sene, kaže, kedeptu, kaže, slagali ste. Vaše porijeklo, vaš otac se zove tako i tako. Kaže, istinu se rekao Ebul Qasim. Odmah su slagali. Kaže, ja ću vas nešto pitati. Kaže, da li ćete biti iskri u odgovoru? Kaže, hoćemo. Jer ako sada budemo slagali, ti ćeš znati kao i prvi put. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ko su stanovnici vatre? Ko su stanovnici džehennema? Pazite odgovor. Kažu jevreji, kaže, mi ćemo ući u vatru. I u njoj ćemo ostati kratko vrijeme. A nakon toga ćemo izaći, ući u džennet, a vi ćete nas u vatri zamijeniti. I ovo je, braćo, vjerovanje, ubjeđenje jevreja. I Allah te bareke o teala ovome govori u Kur'anu. Da jevreji govore u aqalu nantame sananar illa ejama ma'duda. Kaže, i govore jevreji, kaže, mi ćemo u vatri ostati samo određeni dio dana. Šta nas briga, na dunjaluku ćemo raditi šta želimo? Uživati, arati, ubijati. Allah nam je džennet obećao. Pa ja uđem u vatru, to je određeni broj dana. Nakon toga ćemo izaći i opet uživati. I ne samo to, nego će nas muslimani u vatri zamijeniti. Kaže uzvišeni, قُلْ اَتَّخَدْتُمْ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدًا. Kaže, ako ste zato vi kod Allaha uzeli ugovor i zavjet, Allah svoj zavjet neće prekršiti. Kaže, اَمْ تَقُلُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Kaže, ili o Allahu govorite ono što ne znate. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vallahi, nikada vas mi u vatru nećemo zamijeniti. U njoj ćete vječno ostati. I draga moja braćo, dobar dio muslimana je ovog jevrejskog ubjeđenja. Ljudi koji misle da mogu da ne klanjaju, da mogu da piju alkohol, da bludniče, sa uvjerenjem da su oni muslimani, da je džennet zagarantovan, pa i ako uđu u vatru, ostaće određeni dio dana, a nakon toga će uživati u džennetu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, bela men kesebe sejijeten u ahatat bihi hatiku, fa ulajke ashabu nari hum fiha khalidu. Kaže, a nije tako. Onaj ko bude radio loša djela, dakle bude nevjernik, kaže, njegova loša djela ga nadvladaju i to postane ne njegova preokupacija. Kaže, to su stanovnici vatre, u njoj će vječno ostati. A zatim Allah kaže, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيْكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ. Kaže, ali oni koji budu vjerovali i dobra djela činili i namaz obavljali i zekat davali, oni će biti stanovnici dženneta i u njemu će vječno ostati.